Za vikend smo za vas napravili plan. Nedjelja neka bude pravi sportski dan. Sport je, vidjet ćete, jako zabavan. Pod vodstvom stručnih trenera za mlađe uzraste, trenirajte, zabavite se, takmičite se za svoju školu i učestvujte u spektakularnom finalnom takmičenju škola 23. decembra. Prvo okupljanje i trening, nedjelja 4.11.2018. godine u 10 sati u novoj sportskoj dvorani Novo Sarajevo. Svi učesnici projekta dobivaju i sportsku opremu. Projekat je podržan od strane općine Novo Sarajevo, a realizira ga košarkaški klub BBI. Kontakt telefon 062 04 05 05. Predznanje nije važno, važan je tu san i niko od djece nije nepozvan. Još nešto važno za još ljepši dan. Učešće se ne plaća, ulaz slobodan.